Fennek je lako oklopno izviđačko vozilo. Pogona 4x4 proizvedeno je od strane nemačke kompanije Krauss Maffei i holandske kompanije Dutch Defense Vehicle System. Razvijeno je kao novo i savremeno rješenje za nemačku i holandsku vojsku. U aprilu 2000. godine prototip vozila je završio terenske ispitivanja, a u decembru 2001. izvršena je kombinovana porudžbina. Holandska vojska naručila je 410 vozila, 202 izviđačka, 130 u protivtenkovskoj verziji i 78 verzija opšte namjene. A nemački Bundeswehr 222 vozila, 178 izviđačkih, 24 vozila u borbenoj inženjerskoj verziji i 20 vozila za združene timove za vatrenu podršku. Više Fenneka za nemačku vojsku bit će nabavljeno tokom 2015. godine. Nemačka planira ukupnu kupovinu od oko 300 Fenneka. Prvo vozilo isporučeno je Holandiji u julu 2003. godine. U decembru iste godine prvo vozilo isporučeno je i Bundeswehru. Fennek ima pogon na sva 4 točka, sa izborom pogona na 2 ili na sva 4 točka. Menjač je automatski. Posjeduje dizel motor marke Deutz sa 240 konjskih snaga, što mu omogućava maksimalnu brzinu u zavisnosti od izvora i podataka od 100 do 115 km/h. Tako da je vozilo obezbeđena veoma dobra prohodnost u svim terenskim i vremenskim uslovima. Vozilo ima nezavisno vešanje, pritisak u pneumaticima vozač može da reguliše iz unutrašnjosti vozila, u zavisnosti od terena. Vozilo je nisko i malih dimenzija. Također motor ima izuzetno prigušen zvuk, što svakako značajno u izviđačkim misijama. Vozilo posjeduje vitlo za izvlačenje. Standardna oprema obuhvata kompletan optoelektronski blok za osmatranje, postavljen na jarbol koji se može izvlačiti po potrebi. Senzori uključuju termoviziju, kameru za dnevno i noćno osmatranje i laserski daljinomer. Domet osmatranja je 10 km. U kombinaciji sa GPS-om Fennek posjeduje inercioni navigacioni sistem. Operator može precizno označiti mete i proslediti te podatke digitalnoj mreži na bojnom polju. Senzorski sistem i uređaj za osmatranje se također može demontirati sa vozila i montirati na stativ za skriveni rad izvan vozila. Vozilom upravlja posada od 3 člana. Izviđačka grupa opremljena ovim vozilom može samostalno na terenu da radi do 5 dana. Na Fennek se može ugraditi različito naoružanje, kao što je mitraljez 12,7 mm za holandsku izviđačku verziju, kao i protivtenkovska raketa Spike na holandskoj protivtenkovskoj verziji. Također automatski bacač granata kalibra 40 mm ili Rheinmetallov mitraljez MG3 kalibra 7,62 za nemačku vojsku. Na holandskom Fenneku glavno oružje je mitraljez 12,7 mm. Interesantan podatak je kada je naoružanje u pitanju da Fennek može biti opremljen sa mitraljezom 7,62 ili 12,7 mm ili automatskim bacačem granata 40 mm, ne i sa oba oružja istovremeno. Vozilo je zaštićeno od metaka kalibra 7,62 mm i može se dodati dodatna oklopna zaštita u zavisnosti od misije, iako gledajući sve verzije Fenneka nisam vidio ni jedan sa dodatnom oklopnom zaštitom. Vozilo posjeduje savremeni klima uređaj, također je i odeljak za posadu zaštićen u određenoj meri od mina. Cena ovog vozila je 1,6 miliona evra po komadu.
Volkiv je komandno izviđačko i lako oklopno vozilo. Nastalo angažovanje Vojno-tehničkog instituta kao nosioca razvoja i velikog broja domaćih kooperanata. Projekat je nastao na osnovu zahteva i potreba Vojske Srbije za novim i modernim izviđačkim vozilom, koje Vojska Srbije nije imala uopšte upotrebi u tom trenutku. Nakon uspešnog testiranja u Tehničko-opitnom centru tokom 2017. godine i usvajanja Volkiva u naoružanje Vojske Srbije, proizvodnja nulte serije počela je 2019. godine. Nosilac proizvodnje nulte serije je FAP Priboj u saradnji sa više kooperanata. 2020. godine Volkiv ulazi u upotrebu Vojske Srbije. Modernizacijom i unapređenjem platforme BOV-3 dobijene su 4 varijante lakih oklopnih i komandno-izviđačkih vozila Volkiv. Komandno vozilo komandanta pešadijskog bataljona, komandno izviđačko vozilo komandanta artiljerijskog diviziona, komandno izviđačko vozilo komandanta i izviđačko vozilo komandanta artiljerijske baterije, kao i izviđačko vozilo komandira izviđačkog odeljenja. Zajednički faktor za sve 4 varijante Volkiva je platforma vozila Volkiv. Nastala dubokom modernizacijom vozila BOV-3, posadu čine 6 ljudi, čiji sastav zavisi od varijante Volkiva. Osnovu vozila Volkiv odlikuje visok stepen balističke zaštite, dobijen ugradnjom nove generacije modularnog oklopa. Oklopna zaštita je sa prednje strane vozila od projektila 20 mm, sa bočnih strana vozila 12,7 mm, što odgovara nivou stana 4, odnosno stana 3+. Volkiv ima i sasvim dobru protivminsku zaštitu. Od starog BOV-3 na Volkivu je ostalo samo oklopno telo, na koje je dodata nova balistička zaštita. Svi ostali delovi na vozilu su zamenjeni novim. Volkiv je opremljen i novim podvozjem, povećane nosivosti sa ojačanim vešanjem. Potpuno su novi prednji i zadnji most kao i diferencijali. Tu su i novi točkovi sa regulacijom pritiska u pneumaticima, kao i novi run flat pneumatici. Naravno, ugrađen je i novi motor, Cummins 285 konjskih snaga u odnosu na stari Daihatsu motor od 150 konjskih snaga. Tako da su performanse vozila i udobnost posade poboljšane, dok je vozilo zadržalo istu maksimalnu brzinu od oko 100 km/h. Platforma je opremljena podsistemom naoružanja sa borbenom stanicom DUPS 7,62 mm daljinsko upravljanje, koji čine mitraljez PKT-762 i automatski bacač granata 40 mm. Za potrebe komandovanja KIV je opremljen odgovarajućom savremenom telekomunikacionom i informatičkom opremom, kao i GPS navigacijom. Vozilo je opremljeno savremenim baterijama koje omogućavaju rad vozila i do 24 časa bez potrebe za uključivanje glavnog motora. KIV također posjeduje i dizel agregat za napajanje opreme i sistema unutar vozila, kao i za dopunu baterije. Ovo nezavisno napajanje se koristi kada glavni motor ne radi. KIV ima i još jednu mogućnost napajanja i dopune baterije, moguće je priključiti se na bilo koju ekstremnu električnu mrežu. S obzirom na to da je posada u Volkivu izložena dugotrajnom radu, obezbeđen je sistem klimatizacije i grejanja koji posadi omogućava nesmetan rad u svim vremenskim uslovima. Sistem za poboljšanje vizualizacije vozača sastoji se od 2 televizijske kamere, termovizijske kamere i sistema za prikaz slike, tako da je vozilu omogućeno voziti danju i noću i u svim vremenskim i terenskim uslovima. Komandno izviđačko vozilo komandanta artiljerijskog diviziona i komandanta artiljerijske baterije u saradnji sa univerzalnom mobilnom artiljerijskom računarskom stanicom UPAOS omogućava automatizaciju procesa upravljanja artiljerijskom vatrom. Kompletan softver za upravljanje artiljerijskom vatrom razvijen je u VTI, a proizvodi ga firma Senzor Info iz Beograda.
Izviđačko vozilo komandanta izviđačkog odeljenja opremljeno je multisenzorskom izviđačkom platformom MIP-1 i MIP-3, koje proizvodi također senzor Infisys Beograd. Omogućavaju komandantu izviđačkog odeljenja da osmatra i izviđa uz pomoć više različitih senzora koji istovremeno danju i noći u teškim vremenskim uslovima osmatraju oblast interesovanja u cilju prikupljanja, otkrivanja, geolociranja i praćenja ciljeva od interesa. MIP-1 je mobilni uređaj koji se može koristiti na stativu i izvan vozila, dok je MIP-3 platforma postavljena na jarbolu koji se izvlači po potrebi. Domet osmatranja platforme MIP-3 je čak 20 km. Cena vozila Ball-Kiv za vojsku Srbije negde oko $500.000 evra. Vozilo Fennec i Ball-Kiv su identična vozila po svojoj nameni, ali se kao koncepti potpuno razlikuju. Fennec je nastao kao potpuno novo vozilo, dok je Ball-Kiv duboka modernizacija stare i dokazane platforme Ball, gdje je domaća vojna industrija za minimalan novac uradila zaista mnogo. I praktično, iako se radi o modernizovanoj platformi, vojska Srbije je praktično dobila novo izviđačko vozilo i praktično nov sistem. Za jedan Fennec može se kupiti bar 3 Ball-Kiva. Po performansama Ball-Kiv ne zaostaje za Fennecom, čak naprotiv u većini segmenta je ispred Fenneca. Kada se sve sabere i oduzme, performanse, mogućnosti, kao i uloženo dobijeno, Ball-Kiv je u svim tim segmentima objektivno ispred Fenneca. A koje je izviđačko vozilo bolje od ova dva zaista izuzetna vozila, to neka svako sam za sebe objektivno ili subjektivno proceni.